Slikar Zvonimir Šepat, rođen u Zagrebu 1951. Profesor je likovne kulture i likovnih umjetnosti. Studirao je u klasi profesora Mladena Veže i profesora Josipa Diminića. U svojoj generaciji Zvonimir Šepat izdvojena pojava, ne samo po osebujnom pristupu štafelajnoj slici, nego i po upornosti kojom je podržao i proveo jedan nesuvremeni koncept po otklonu od pomodnosti. Pri susretu s izazovnom bjelinom papira, Šepat nije samo virtuozno svladao tehniku crtanja, već je stekao i poseban odnos prema sažetoj, čistoj formi. Slikajući u ulju, zadržao je strog i ekonomičan pristup slikarskoj materiji. Tu se ponaša kao da je pred njim papir, slika s bjelinama platna, a još i danas rijetko oslikava platno do samih rubova. Slikarstvo Zvonimira Šepata stilski je oblikovano. Njegovo je djelo prepoznatljivo po svojem osebujnom svijetu marina, mrtvih priroda i primorskih krajolika. Izlagao je samostalno i skupno u zemlji i u inozemstvu.